100% prirodno, 100% domaće. Natura. Dobro veče, ovo je Dnevnik. Izdvajamo vijesti dana. Politička neslaganja dovela u pitanje isplatu druge tranše MMF-a. Nema dogovora u oči sutrašnje sjednice Vijeća ministara. Vrlo je upitno da li će Savjet ministara, odnosno da li će zakon o akcizama uopšte dobiti zeleno svjetlo. Različita tumačenja poreza na dohodak, reformski zakon i bez podrške sindikata. Pa to je jako posljedna reforma. Da se konečno briše topli obrok. Policija spriječila postavljanje šatora ispred Tete u Tuzla. Obespravljeni radnici ostali ispred kapije. Putin odobrio isporuku 30 oklopnih vozila, 30 tenkova i 6 migova Srbiji. Cijene goriva od jutro skorigovane i spuštene za 5 feninga po litru. Aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom je prema svemu sudeći ugrožen. Prijetnja nove tranši MMF-a ovaj put dolazi u neslaganju političkih stranaka iz manjeg BH entiteta. O izmjenama zakona o akcizama, koji je sporan sukobljenim stranama, raspravljat će se na sutrašnjoj sjednici Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Naime, MMF je Bosni i Hercegovini produžio rok za ispunjavanje uslova za novu tranšu od 76 miliona eura do sredine aprila. No pitanje je hoće li se i kako uslovi ispuniti. Vrlo je upitno da li će Savjet ministara, odnosno da li će zakon o akcizama uopšte dobiti zeleno svjetlo, odnosno podršku Saveza za promjene. Znate za stavove čelnika Saveza za promjene. Jednostavno neki akteri u čitavom ovom aranžmanu ne žele da čuju argumente Saveza za promjene. A bez aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom bit će ugroženi budžeti entiteta i kantona. Kako tvrdi državni ministar financija Vjekoslav Bevanda, sada je sve do nas. Ako ispunimo sve ono na što smo se obavezali. Gubimo vrijeme olako. Došli smo u situaciju da je zadnji tren, javljaju se pritisci. Nadam se, bit ću optimista da će naredni dani biti oni dani kad će se usvajati stvari koje su dogovorene i potpisane. A kako će se ispuniti ako osim sutrašnje sjednice Vijeća ministara do 31. marta nema zakazana niti jedna sjednica parlamenta? Iz Europske unije su poručili da je vrijeme da BH lideri urade ono na što su se obavezali na svojim sastancima sa visokom predstavnicom Europske unije za vanjsku politiku i sigurnost Federico Mogherini i Europskim komesarom za proširenje Johannesom Hahnom. Ne možete jednu stvar govoriti nama, Europskoj uniji ili našim partnerima poput MMF-a, a onda nešto drugo pričati i govoriti u zemlji. Postoji riječ za to. Vigemark je po ko zna koji put BH lidere pozvao na rad i zajedničko funkcionisanje. Mi ove političke igre sa svoje strane ne uzimamo pretjerano ozbiljno. Čini se da je to jedna igra koju političari između sebe igraju. A dok se političari igraju, građani gladuju, ali to više nije ništa novo. Novo ali očekivano će biti ako se ne usvoji zakon o akcizama, koji je uslov za nastavak aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom. Inače, ovim zakonom predviđa se povećanje akciza na gorivo za 15 feninga po litru. Savez sindikata Bosne i Hercegovine ne podržava nacrte zakona o doprinosima i porezu na dohodak. Iako iz vlade ističu da je riječ vjerovatno o dva najvažnija zakona za radnike, iz sindikata poručuju kako nema razloga za radovanje. Predložena zakonska rješenja predviđaju smanjenje zbirne stope doprinosa sa sadašnjih 41,5% na 33%, no s druge strane proširuju osnovicu za obračun doprinosa. To znači osim plate bit će oporezovane i naknade za topli obrok, prijevoz i regres. Neoporezivi dio dohotka iznosio bi do 700 maraka mjesečno. Pa to je jako pozitivna reforma. Ona treba da podrži implementaciju reforme vezano za
način, odnosno obračuna doprinosa. U tom smislu da za one poslodavci, one radnike koji imaju, ajde da kažemo, probleme da isplaćuju plaću do 700 maraka, dođu do oslobađanja po osnovu poreza na dohodak, tako da bi efekat kako za poslodavce, tako i za radnike bio neutralan u smislu da ne dođe do povećanja oporezivanja privrede i da ne dođe do smanjenja plaća. Nema više neoporezivih primanja u federaciji. Iako podizanje neoporezivog dijela dohotka sa 300 na 700 maraka zvuči pozitivno, iza sindikata poručuju kako nema mjesta radovanju, jer bi ta reforma u konačnici mogla predstavljati značajno smanjenje plata. Mi smatramo upravo isti razloga da će doći do nestanka toplog obroka. Znači, prvi udar na topli obrok je bio kod donošenja novog zakona o radu, pa drugi udar je bio kod donošenja opšte kolektivnog, pa treći udar je bio kod ovoga, ako se sjećate, pravilnika koji je ministrica donijela. I sad je ovo četvrti, da se konačno briše topli obrok, da se briše prijevozni posao, da se briše regres. Vlada nije proširila djelovanje općim kolektivnim ugovorom na sve radnike u federaciji, što znači da nema garancije za topli obrok, pojasnio je Bajramović. Naknade poput regresa, prijevoza i drugih više ne postoje ni u našoj regiji, poručeno je prošle sedmice iz vlade. No sindikati ne isključuju mogućnost protesta ukoliko vlada nastavi istrajavati na spornim zakonskim rješenjima. A kako nadležni u našoj zemlji postupaju prema radnicima, pokazat će nam i današnja situacija iz Tuzle. Naime, policija nije dozvolila podizanje šatora bivšim radnicima tvornice transportnih uređaja ispred kapije te firme. Zanimljivo je da policija zabranjuje postavljanje šatora na javnoj površini, iako to nije u njihovoj, već u nadležnosti komunalnih službi. U svakom slučaju, radnici su poručili da ostaju ispred kapije, sve dok na njihove zahtjeve ne bude pozitivno odgovoreno. Ispred kapije tvornice transportnih uređaja Tuzla više policije nego radnika. Policija je zabranila podizanje šatorskog naselja obespravljenim radnicima te upozorila, ukoliko to urade, da će biti privedeni. Nismo rekli da ćemo postaviti pojedine. Evo, mi smo pokušali da postavimo, policija nas sprečava. Ja ću da molim, sad kad ćemo komandira, da nam danu papir da je zabranjen postavljanje šatora. Mi hoćemo naše plate i naš staž. Naš šator je najmanji problem. Niko nije došao te obrati. Pa dok ćemo čekati više ovdje? Ja nemam primanja iz birova. Ja jesam dobar čovjek. I mi svi dobri. I hoćemo mirno. A ne menemo. I ovo je mirno. Otpora neću ja da dajem nikom. Oni ako dođu da nas skloni, neka nas skloni. Ali nećemo otići odavde. Ljudi, ako sad odemo. Ošto je meho za sva vremena. Radnici traže da im se uveže 14 godina neuvezanog radnog staža, isplati 8 neisplaćenih plaća i socijalno zbrinjavanje. 36 bivših radnika TTU-a odlučilo se na proteste ispred kapije nekadašnje firme, a tu će, kažu, ostati dok nadležni ne izvrše svoje obaveze prema njima. Ostajemo do daljnjeg. Dok se neko ne obrati i ne obeća uvezivanje radnog staža i pensionisanje ljudi i povratak ovih ostalih ljudi na posao. Ili zbrinjavanje. Mislim da je to vlada morala prioritetno da rješava ove ljude, da pošalju u penziju, ovi ljudi koji ne mogu da rade, da ih zbrine, jer tako je obećanje bilo, i ovi ljudi koji mogu da rade, da rade, i ja mislim da ne bi do ovog dolazili. U TTU je proglašen stečaj, nakon čega je 230 radnika upućeno na Zavod za zapošljavanje. Prije 3 mjeseca za 6 miliona maraka veći dio firme kupili su Elektroprivreda Bosne i Hercegovine i rudnici Mrkog uglja Banovići, koji su osnovali zajedničku firmu TTU Energetik i do sada angažirali 40 bivših radnika. Bosna i Hercegovina nema strategiju za rješavanje gorućeg problema – nezaposlenosti. Iako se često spominju brojke o povećanju broja zaposlenih, u konačnici sve se svede na političku retoriku bez pokrića. Za razliku od BiH vlasti, Europska unija obezbijedila je 4 miliona eura koja bi trebala osigurati novih 600 radnih mjesta. 2000 ljudi trebalo bi proći određene dokvalifikacije ili prekvalifikacije.
Bosna i Hercegovina je godinama na dnu evropske ljestvice kada je riječ o zapošljavanju. Naime, udio nezaposlenosti mladih je skoro 58%, žena u ukupnom broju zaposlenih je tek 1/3, a nivo nezaposlenosti u cijeloj zemlji je oko 25%, što je više nego zabrinjavajuće. Bosna i Hercegovina nema strategiju za zapošljavanje. Najozbiljnije pitanje u zemlji nije obuhvaćeno ni jednom strategijom. Evropska unija je u tom smislu spremna pomoći bilo kakve napore u izradi strategije putem određenih grant sredstava, dakle ne pozajmicama Svjetske banke ili MMF-a. Naravno, uz uslov da do ljeta bude pripremljena takva strategija. Inače, kada je riječ o izdvajanju sredstava za poticaj zapošljavanju, naša zemlja je također na dnu ljestvice. Zemlje regiona Hrvatska, Crna Gora, Srbija i Makedonija izdvajaju od 7 do 10 hiljada eura po jednom radnom mjestu. Srbija po osnovu podrške zapošljavanju za 20 projekata, odnosno investicija, izdvojila 73 miliona eura, a Makedonija za 7 projekata ukupno 56 miliona eura. Bosna i Hercegovina zaista u ovom smislu zaostaje. Ovim projektom trebalo bi se doprinijeti reformi tržišta rada u Bosni i Hercegovini, a 15 projekata koliko je danas dobilo certifikate dokazuju da se radna mjesta mogu otvoriti u različitim oblastima. Znamo da Bosna i Hercegovina ima deficit u uvozu hrane preko 2 milijarde maraka godišnje, tako da ovaj projekat, sem tih uvođenja standarda i uvođenja organske proizvodnje, treba da pokaže i određenu humanizaciju u okviru urbanih prostora, ali i neku alternativu globalnoj poljoprivredi. 3 miliona eura koliko je vrijedan ovaj projekat trebalo bi pomoći lokalnim zajednicama širom Bosne i Hercegovine da smanje broj nezaposlenih. On će osigurati radna mjesta za najranjivije kategorije poput raseljenih osoba, povratnika, žena, mladih te osoba koje su pogođene poplavama. Vlada Republike Srpske ima rok od mjesec dana da se izjasni o vanrednom povećanju penzija u tom BH entitetu, odnosno da ispoštuje zaključak Narodne skupštine o povećanju od 3 do 5%. Zahtjev ovog odbora za praćenje stanja u oblasti penzijskog i invalidskog osiguranja. Penzioneri poručuju da neće odustati. Penzioneri poručuju vladi Republike Srpske da ukoliko nema drugog načina, sredstva obezbijedi povećanjem stope doprinosa za PIO od 1%. Ranije su penzioneri dobili obećanja da će penzije biti povećane, ali da realizacija te odluke ovisi od priliva sredstava u budžet. Nije tačno da para nema. I stav i predsjednika Narodne skupštine i njegovog savjetnika koji je bio na odboru bio je da para ima. Ali u ovom momentu vlada neće da to provede iz razloga što smatra da je to vanredno povećanje penzija, da im to povećava osnov i oni prave sve kalkulacije kao da se ne radi o živim ljudima. Iz odbora poručuju i da vlada ne poštuje Narodnu skupštinu te da nadležni trebaju poboljšati priliv sredstava u budžet. Za penzionere nije prihvatljiva ponuda vlade za jednokratnom pomoći. Danas je i ministar pokušao da kaže da eto jednokratnu jeku pomoć da daju i tako dalje. To jedna velika većina penzionera smatra poniženje. Direktor fonda PIO kažu da ima para i prema tome, s obzirom da ima para, ja evo obavještavam penzionere Republike Srpske, a to mi je rekla i predsjednica vlade i ministar Tegeltija, da će penzije biti povećane 3%, ali vam ne mogu reći datum. Penzioneri optužuju i Narodnu skupštinu da je širokih rukava kroz zakone dijelila posebna i privilegovana prava i da sada nema dovoljno sredstava u budžetu da sva ta prava zajedno sa penzijama budu ispoštovana. Inače, u Republici Srpskoj ima oko 257.000 penzionera. Na populaciju od oko pola miliona boraca u federaciji ima 1600 boračkih udruženja. Trenutni sistem je neodrživ, zbog čega se vlada danas sastala sa predstavnicima boraca. Postignut je dogovor o izmjeni zakona, jedinstvenom registru, ravnopravnoj preraspodjeli sredstava, odnosno rješenjima koja daju dugoročne rezultate. Osnovni problem je, ističe Novalić, da su zakonom o povoljnijem penzionisanju nekima umanjena prava koja oni sada traže nazad. Osim toga, problem predstavlja i nepostojanje registra branitelja. Svjedoci smo da se čak i ova prava zloupotrebljavaju od strane pojedinaca koji ostvaruju primanja po različitim osnovama i sa različitih nivoa vlasti. A s druge strane imamo značajan broj pripadnika boračke populacije sa uskraćenim osnovnim pravima.
Pregovore vlade i boraca neolakšavani broj boračkih udruženja koji trenutno u federaciji iznosi 1600. Stoga je, ističu iz vlade, sistemsko rješenje jedini način uređenja vojnih penzija, dodajući da populistička i kratkotrajna rješenja nisu opcija. Sporazum koji će vlada potpisati sa predstavnicima boračkih udruženja da u narednih 5 godina dostignuti obim pojedinačnih prava i dostignuti obim finansijskih sredstava u budžetu federacije na poziciji Federalnog ministarstva za pitanje boraca se neće umanjivati. Napredak je postignut u ovom dijelu sporazuma definisanja da se nivo ukupnih sredstava na nivou izdvajanja za boračku invalidsku zaštitu neće umanjivati kao u dosadašnjem periodu, a da će se iz tih sredstava finansirati onaj dio potreba iz oblasti korisnika boračko-invalidske zaštite. Na sastanku je, ističe Patković, traženo jasno razdvajanje penzionera i boračko-invalidske zaštite. Sljedeći sastanak predstavnika boračkih udruženja i federalne vlade zakazan je za 5. april. U Hagu je nastavljen proces po žalbama u predmetu Prlić i drugi. Odbranu Berislava Pušića iznio je njegov advokat Roger Sahota. On je naveo kako tužilaštvo nije dokazalo postojanje udruženog zločinačkog pothvata, te da je sudsko vijeće pogriješilo kada je izreklo osuđujuću presudu čelnicima Herceg Bosne. Što se tiče ratne uloge Pušića, Sahota je ustvrdio kako on nije imao stvarnu moć, niti je bio nadređen zapovjednicima i stražarima zatočeničkih centara. Inače, Pušić je bio na zapovjednim položajima u vojnoj policiji HVO-a, a prvostepenom presudom osuđen je na 10 godina zatvora. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Miloša Krsmanovića iz Rogatice zbog ratnog zločina nad civilima bošnjačke nacionalnosti. Optuženi se tereti da je nanosio tjelesne povrede i prijetio sakaćenjem jednom zarobljeniku, prisilio zarobljenika da pojede 3 metka, nakon čega mu je nožem probio prst ruke. U optužnici je navedeno i da je Krsmanović zarobljenike vozio zakačene na karoseriju kamiona kroz Rogaticu i izlagao porugama stanovništva. Optuženi se tereti da je za vrijeme rata i oružanog sukoba u Bosni i Hercegovini u svojstvu pripadnika Vojske Republike Srpske postupao protivno odredbama Ženevskih konvencija o zaštiti civilnih osoba za vrijeme rata. On se tereti da je tijekom 1992. i 1993. godine sam sa drugim osobama mučio, zlostavljao, nanosio tjelesne ozljede i na nečovječan i ponižavajući način zlostavljao civile bošnjačke nacionalnosti koji su bili zatočeni u logoru Rasadnik i drugim lokacijama u Rogatici. Optuženi se tereti da je počinio kazneno djelo ratnog zločina protiv civilnog stanovništva. U nastavku informacije iz regije i svijeta. Srbija će dobiti 30 borbenih oklopnih vozila, 30 tenkova i 6 migova od Rusije. Odobrio je ovo danas predsjednik te zemlje Vladimir Putin tokom sastanka sa srbijanskim premijerom Aleksandrom Vučićem. Lideri dvije zemlje razgovarali su o razvoju strateškog partnerstva, ekonomskim vezama i situaciji na svjetskoj političkoj sceni, ali i na Balkanu. Vučić i Putin razgovarali su o situaciji u regionu Zapadnog Balkana i na toj temi, od svih o kojima su razgovarali, najduže su se zadržali. U ime Vlade Republike Srbije iznao sam naše poglede na situaciju u regionu. Rekao da su mir i stabilnost od presudnog značaja za Republiku Srbiju. Ukazao na izazove sa kojima se suočavamo i koji postoje ispred nas i rekao da je za nas značajna podrška Ruske federacije. Govorili smo ponovo o pitanju vojne neutralnosti. Ja sam rekao da Srbija čvrsto stoji na stavu da vojnu neutralnost mora da sačuva. No i pored priče o neutralnosti, uskoro se očekuje dolazak ruskog naoružanja u Srbiju. Vezano za 30 oklopnih borbenih vozila, 30 tenkova T-72 i 6 MIG-ova i 29. I ja posle današnjeg razgovora mogu da kažem da u najhitnijem, najskorijem vremenu očekujem da predsjednik potpiše ukaz, što bi značilo da
sve to što smo dogovorili konačno stiže u Srbiju. Ruski predsjednik je u kratkom obraćanju prije nego što su razgovori nastavljeni iza zatvorenih vrata istakao kako se nada da će se odnosi dvije zemlje pozitivno razvijati i u duhu prijateljstva kao i do sada. Hoće rad vas vidjeti u Moskvi. Prije svega bih htio da naglasim da zajedničkim naporima uspijevamo da imamo bolju situaciju u trgovini. Prošle godine zabilježili smo manji rast, ali je rast. Znamo da će uskoro biti predsjednički izbori u Srbiji i uvjereni smo da će biti organizovani na najvišem nivou. I to je prije svega uspjeh vaše vlade. Današnji sastanak je 10. susret Vučića i Putina. Prijašnji sastanci uvijek su se ticali pitanja koliko Srbija duguje. Srbija više ne duguje, se plaća, a priča je fokusirana na politiku i konkretnu saradnju u budućnosti, istakao je Vučić. Aleksej Navalni pojavio se danas na sudu po optužbi za organizovanje neodobrenog protesta u Rusiji. Vođa ruske opozicije uhapšen je jučer tokom antikorupcijskih protesta u Moskvi. Hiljade ljudi priključilo se demonstracijama širom zemlje tražeći ostavku premijera Dmitrija Medvedeva zbog optužbi za korupciju. Policija je uhapsila najmanje 500 demonstranata širom zemlje. Većina protestnih skupova navodno nije imala zvaničnu dozvolu vlasti. Ukoliko bude osuđen organizator Navalni, mogao bi dobiti zatvorsku kaznu od 15 dana. On je na svom nalogu na Twitteru objavio fotografiju iz sudnice uz znakovit komentar. Doći će vrijeme kada ćemo i njima suditi i tada će biti fair suđenje. Desetine hiljada ljudi protestovale su jučer širom Rusije, uključujući oblasti u kojima predsjednik Vladimir Putin ima snažnu podršku. Prema procjenama policije, u neodobrenom skupu u centru Moskve učestvovalo je između 7 i 8 hiljada osoba. Navalni je pozvao na protest nakon nedavnog izvještaja u kojem tvrdi da premijer Medvedev gomila skupocjene vile, jahte i vinograde vrijedne više milijardi, kojima upravlja preko dobrotvornih organizacija pod kontrolom svojih saradnika. Ja sam protiv Putina, protiv njegove korupcije. Ne možemo podržavati pohlepnu vladu. Oni kradu novac koristeći svoju moć. Evropska unija i Sjedinjene Američke Države pozvale su Moskvu da oslobodi demonstrante, navodeći kako su ih ruske vlasti spriječile da iskoriste svoja osnovna prava, uključujući i pravo na slobodu govora, pridruživanja i mirnog okupljanja. Ruska državna televizija nije izvještavala o protestima, a vlasti ni na koji način nisu komentirale taj događaj. Evropska unija će nestati, poručila je francuska predsjednička kandidatkinja Marine Le Pen, obećavši da će zaštititi Francusku od globalizacije. Prema analizama javnog mnijenja, Le Penova će na izborima 23. aprila ostvariti dobar rezultat u prvom krugu, ali će u drugom krugu 7. maja izgubiti od Macrona. Européenne va mourir. Evropska unija će umrijeti jer ljudi to više ne žele. Arogantna i hegemonijska carstva su osuđena da nestanu. Došlo je vrijeme da se porazi globalizacija. Proevropska partija GERB odnijela je pobjedu na parlamentarnim izborima u Bugarskoj. Liderka Bugarske socijalističke partije Kornelija Ninova priznala je sinoć poraz. Socijalisti, koji se zalažu za bližije odnose sa Rusijom, odbacili su mogućnost učešća u koalicionoj vladi. Bivši bugarski premijer Bojko Borisov nakon izborne pobjede nad socijalistima krenuo je u potragu za saveznicima da formira vladu i obezbijedi treći mandat pod znakom stabilnosti. Njegova partija Građani za evropski razvoj Bugarske osvojila je više od 90 zastupničkih mjesta u parlamentu od ukupno 240. Rezultat je kategorički potvrdio da bi GERB trebalo da bude vodeća vladajuća partija. GERB će uložiti sve snage kako bi brzo formirala vladu sa svojim koalicionim partnerima. U novoj vladi, kako barem za sada tvrde, neće učestovati socijalisti koji se zalažu za ukidanje evropskih sankcija Rusiji. Pobjednički GERB zalaže se za pragmatične odnose sa Moskvom i ima stav vjerne podrške Evropskoj uniji i NATO-u. Ako nas GERB pozove u koaliciju, nećemo se pridružiti. Postoje načela u politici, kako smo isticali i tokom kampanje, naši programi su potpuno suprotni i kao alternativa GERB-u naš cilj je promijeniti status quo. Upravo je predstavljanje socijalista kao alternative statusu quo u vanjskoj politici, zalažući se za približavanje Rusiji, zastrašilo glasače, ocjenjuju politolozi. Sada ostaje partiji GERB da formira većinu kako bi mogla vladati zemljom. Prema nekim procjenama, ukupno 4 ili 5 partija bi trebalo da uđu u parlament, a vlada će biti nestabilna. Pozitivnim vijestima vraćamo se domaćim aktualnostima.
Najveći niskotarifni avioprevoznik u centralnoj i istočnoj Evropi, Wizz Air, uspostavio je 5 novih linija na međunarodnom aerodromu Tuzla. Postavljanje novog aviona, vrijednosti 98 miliona dolara, omogućilo je i dodatno zapošljavanje. Postavljanje novog aviona te uspostavljanje 5 novih linija predstavlja veliki izazov za uposlenike kao i dodatno povjerenje prema Tuzlanskom aerodromu. Otvaranjem novih 5 linija koji idu za Vaksio, Ninberg, Keln, Friedrichshafen i Bratislavu predstavlja veliki izazov za zaposlenike Međunarodnog aerodroma Tuzla. Kad kažem za zaposlenike Međunarodnog aerodroma Tuzla, tu ubrajam također radnike granične policije i Uprave za indirektno oporezivanje koji za nama zajedno čine jedan tim koji treba da opsluži veliki broj putnika u toku ove godine. Prvi let Wizz Aira sa Tuzlanskog aerodroma uspostavljen je u maju 2013. godine. Dva aviona koja se nalaze u Tuzli predstavljaju investiciju od blizu 196 miliona dolara. Ova kompanija trenutno iz naše države nudi ukupno 17 ruta prema 8 evropskih zemalja. Činjenica da je Wizz Air jedan od najvećih avioprevoznika u centralnoj i istočnoj Evropi i da na međunarodnom aerodromu Tuzla povećava svoje kapacitete, govori o poslovnom iskoraku koji smo načinili. Naša saradnja sa Wizz Airom otvorila je nove perspektive ovog aerodroma, ali i cijelom regionu. U toku ove godine na Međunarodnom aerodromu Tuzla očekuju opsluživanje blizu 700.000 putnika, a ovaj terminal bi trebao da zadovolji sve potrebe putnika u narednom periodu. Cijene goriva od jutro su na skoro svim benzinskim pumpama korigovane i spuštene za 5 feninga po litru. Pojeftinjenje se odnosi na dizel, žulje i benzin. Na ovaj potez distributeri su se odlučili zbog nižih cijena nafte na svjetskom tržištu, koje su u prošloj sedmici pale za više od 1,5%. Bila je to posljednja informacija u Dnevniku. Vama preporučujemo da ostanete uz televiziju Alfa. O porezima, platama, odnosima u federalnom parlamentu i drugim političkim temama u večerašnjem izdanju emisije U škripcu govori federalni zastupnik Damir Mašić. Emisiju možete pratiti od 21 sat. Ugodno večer.